Gradska opština Medijana peta je opština u Srbiji po brizi za porodice sa troje i više dece. Kažu u pokretu za decu 3+, zato su i dobili nagradu Ponosna kolevka. Kažu da će i nadalje podsticati i nagrađivati povećanje nataliteta na teritoriji svoje opštine. Nagrada svakako mnogo znači. Mi izdvajamo 10.000 dinara za svako prvorođeno dete u nedelji, izdvajamo 120.000 dinara za svaku treću rođenu bebu u porodici, planiramo da ove godine, ukoliko bude sredstava, darujemo i četvrto dete u porodici sa 240.000 dinara. Pokret za decu 3+, podstiče natalitet i na taj način želi da popravi negativnu demografsku sliku Srbije. Ova država, ako ne preduzme nešto, ona će nestati. Suština je da u našoj zemlji mora da bude 45% porodica sa troje i više dece, kako bi nas u budućnosti bilo isto kao danas. Sada je taj broj samo 7,8% ili 120.000 tačno porodica u Srbiji. U gradskoj opštini Medijana kažu da su oni među najboljima u Republici po izdvojenim sredstvima za pronatalitetnu politiku. Pored Medijane, pokret 3+, nagradio je i grad Loznicu i opštine Nova Varoš, Kuršumlija i Čajetina.